Irod Antipa beše gospodar Galileje u vreme propovedi Jovana Krstitelja. No Irod, zli izdanak od zloga korena, otera svoju zakonitu ženu i nezakonito uze sebi ženu svoga brata Filipa, koji beše još u životu. Protiv ovog bezakonja usta Jovan Krstitelj silno izobliči Iroda, jer Jovan govoraše Irodu: ne možeš ti imati ženu brata svoga. A Irodijada beše kivna na njega i htede da ga ubije, ali ne mogaše. Irod ga baci u tamnicu. Za vreme jednoga pira u svom dvoru u Sevastiji Galilejskoj igraše pred gostima Salomija, ćerka Irodijadina i Filipova. I pijani Irod, zanesen tom igrom, obeća igračici dati što god bude od njega iskala, ma to bilo i polovina carstva. Nagovoren od svoje majke, Salomija zaiska glavu Jovana Krstitelja. I ožalosti se car veoma, ali zakletve radi i gostiju svojih nehte da joj odreći. I odmah posla car dželata i zapovedi da donese glavu njegovu. I on, otišavši, poseče ga u tamnici i donese glavu njegovu na tanjiru i dade je devojci, a devojka je dade materi svojoj. I čuvši, učenici njegovi dođoše i uzeše telo njegovo i položiše ga u grob. A Irodijada izbode iglom jezik Jovanov, pa glavu zakopa na neko nečisto mesto. Ali ubrzo postiže Božja kazna ovu grupu zlotvora.